Na sednici gradskog veća usvojen je tromesečni izveštaj za treći kvartal o praćenju rada javnih i javnokomunalnih preduzeća. Kako je u obrazloženju istakao Srđan Jovanović iz Odeljenja za komunalno-stambene poslove, saobraćaj i veze, ovaj izveštaj predstavlja analizu rada svih preduzeća od 1. januara do 30. septembra ove godine sa smernicama rada do kraja godine. Usvojen je i predlog odluke o utvrđivanju prosečnih cena kvadratnog metra odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu za 2020. godinu na teritoriji grada Leskovca. Šef lokalne poreske administracije Dragan Pejić kazao je da ova odluka je usaglašena sa zakonom i da se na osnovu kriterijuma kao što su moguća dobit i određena gradska zona utvrđuju osnovice kod obračunavanja poreza. Vi u odluci o utvrđivanju prosečnih cena imate tabelarni pregled za sve vrste nepokretnosti i za svih 8 zona, počeo od najopremljenije do 7. zone, i podatak o utvrđenoj visini prosječne cene po metru kvadratnog nepokretnosti. U onim zonama u kojima nije bilo odgovarajućeg prometa i gde nije utvrđena prosječna cena po metru kvadratnog nepokretnosti, za nepokretnosti obveznika koji vode poslovne knjige, misli se prvenstveno znači na pravna lica i preduzetnike čija imovina je evidentirana u poslovnim knjigama, u zonama u kojima nije bilo prometa u periodu od 1. do 30. septembra 2019. godine, objavljuju se prosječne cene iz najopremljenije zone prema odluci nadležnog organa za prethodnu godinu, i te cene su date u članu 3 odluke o prosječnim cenama i njih pravna lice preduzetnici, odnosno obveznici koji vode poslovne knjige i koji vrše samooporezivanje, uzimaju prilikom utvrđivanja osnovice, odnosno vrednosti nepokretnosti na koju se obračunava odgovarajuća stopa poreza na imovine i utvrđuju porez za 2020. godinu, s tim što svaki od ovih iznosa u zavisnosti od vrste nepokretnosti na koju se odnosi umanjuju za odgovarajući koeficijent korekcije, odnosno koeficijent zone u kojoj se nepokretnost nalazi. Jednoglasno je dato pozitivno mišljenje na predlog odluke o uspostavljanju saradnje između Beogradske opštine Vračar i grada Leskovca. Obrazloženje ovog predloga dao je gradonačelnik dr. Goran Cvetanović, koji je rekao da će zahvaljujući ovoj odluci biti uspostavljena saradnja na polju kulture, obrazovanja, sporta, zdravstvene i socijalne zaštite. U saradnji sa gradskom opštinom Vračar, predsednik opštine, uvaženi profesor dr. Milan Nedeljković i ja kao gradonačelnik Leskovca pokrenuli smo inicijativu da se uspostavi saradnja između gradske opštine Vračar i grada Leskovca radi ostvarivanja zajedničkih ciljeva. Gradska opština Vračar 5.11.2019. godine dostavila nam je sporazum o saradnji u kojem se pored ostalog navodi da je zajedničko uverenje da će se uspostavljanje veza između dve opštine, odnosno između njihove opštine i našeg grada, postaći saradnja institucija i realizacija zajedničkih projekta u oblasti kulture, privrede, obrazovanja, turizma, sporta, kao i u drugim oblastima od zajedničkog interesa. Vračar je jedna od centralnih opština grada Beograda, na kojoj živi preko 60.000 stanovnika, ima najveću gustinu naseljenosti po jednom kvadratnom kilometru i najveći udeo građana je sa visokoškolskom spremom. Na sednici gradskog veća usvojeni su i predlozi odluka kojima su usvojene izmene i dopune programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede na teritoriji grada i izmene i dopune programa podrške za sprovođenje politike ruralnog razvoja grada. Na sednici je upućeni predlog da se gradska skupština održi 29. novembra. Iz budžeta grada Leskovca juče je porodiljama isplaćena suma u iznosu od 1.560.000 dinara. Suma je isplaćena za 108 porodilja. U 2019. godini po ovom osnovu isplaćeno je ukupno 12 miliona dinara. Podsjetimo, jednokratna pomoć porodiljama dodeljuje se u iznosu od 10.000 dinara za porodilje u radnom odnosu i 20.000 dinara za nezaposlene porodilje.
Opština Medveđa zauzela je prvo mesto na izboru za opštinu grad jednakih mogućnosti, a u organizaciji poverenika za zaštitu ravnopravnosti i svestranu podršku ambasade Kraljevine Norveške. Priznanje za opštinu grad jednakih mogućnosti dodeljuje se svake godine, a laureat će moći da koristi poseban logo ravnopravnosti do izbora sledećeg pobednika i bit će promovisan kao primer najbolje prakse svim drugim lokalnim samoupravama u kreiranju i sprovođenju mera za unapređenje ravnopravnosti pružanje jednakih mogućnosti. Svečanost dodele priznanja upriličena je juče u klubu poslanika u Beogradu kao godišnja konferencija koju poverenik za zaštitu ravnopravnosti organizuje povodom Međunarodnog dana tolerancije. Konferenciju je otvorila poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković, dok je u ime žirija koji je odlučivao od mnogobrojnih gradova i opština, ko zaslužuje prvo mesto na izboru, obrazloženje dala Sonja Licht, predsjednica Fonda za političku izuzetnost. Nebojši Arsiću, predsjedniku opštine Medveđa, uručen je pehar za osvojeno prvo mesto, kao i plaketa za doprinos stvaranju zajednice jednakih mogućnosti u unapređenju ravnopravnosti u 2019. godini. Pored pehara i plakete, predsjednik opštine Medveđa uručen je i poklon kompjuter sa kompletnom računarskom opremom. Skupu su prisustvovali predstavnici i predstavnice državnih i drugih organa, javne vlasti, ambasada i međunarodnih organizacija u Republici Srbiji, kao i nevladinih organizacija i medija. U Leskovačkoj školi za osnovno i srednje obrazovanje 11. oktobar zasađeno je 140 sadnica crnog bora i smreče, a postavljena je i ograda oko objekta u dužini od 250 metara sa dve kapije. Kako je kazao direktor ove obrazovne ustanove Vladimir Anđelković, sadnice je doniralo Šumsko gazdinstvo Leskovac, a u cilju razvijanja svesti kod mališana o značaju očuvanja životne sredine. Kako bi se stvorili bezbedni uslovi za igru mališana, postavljena je ograda, dodao je Anđelković, i zahvalio lokalnoj samoupravi na ovom angažovanju. Uz podršku, finansijsku podršku grada Leskovca uradili smo oko 250 metara ograde, što je za cilj bezbednost naših učenika sa jedne strane, a sa druge strane i očuvanje školske imovine. Pored toga mi danas realizujemo akciju, kao što sam rekao, za sadi drvo od Srbija šume, tačnije šumskog gazdinstva Leskovac. Dobili smo oko 140 sadnica crnog bora i smreče i to će naši učenici sa svojim razrednim starešinama, normalno i uz podršku naših komšija iz mesne zajednice Kosta Stamenković, da nam pomognu realizaciju te aktivnosti. Naš cilj je da, pored toga što će naši učenici sa raznim starešinama posaditi te sadnice, cilj nam je da u toku godine i održavaju i neguju te sadnice s jednim ciljem razvijanja pozitivnih osobina prema životnoj sredini, očuvanje životne sredine, značaj zelenila za nas, za naš život i rada i samo školsko dvorište da nam bude što lepše i urednije. Tokom ove godine rebalansom je izdvojeno oko 706 miliona dinara za obrazovne ustanove. Od toga na tekuće održavanja sredstva se izdvajaju za energente, jubilarne nagrade i socijalna davanja zaposlenima, tako da je ovo primer izdvajanja lokalne samouprave za same učenike, istakao je Bojan Tojaga iz Odeljenja društvenih delatnosti. Saradnja ove škole i sama aktivnost direktora dovela do toga da imamo i dobre rezultate kada je u pitanju škole 11. oktobar. Mi smo za nekoliko godina uspeli da uradimo parterno uređenje za 2,5 miliona dinara ovde u školi sa jednim terenom, sa tartan podlogom za korektivnu gimnastiku. Zatim 1,5 miliona dinara je uloženo u senzornu sobu. Takođe, mobilijar koji smo ovde, baš ovde iza škole, uradili zajedno sa Helpom i neko tekuće održavanje škole. A danas smo se ovde sastali povodom rekonstrukcije stare dotrajale ograde. Svako ko je nekada prošao ovde video je da ta ograda bila potpuno neupotrebljiva. Više u većem delu ograde nije bilo nego što je bilo. Tako da smo, da kažem, mašinski deo, metalnu galanteriju kompletno zamenili u ovom delu ograde, negde oko 140 metara. Parapet smo obnovili, ovaj betonski deo, znači to nije novo izgrađeno, nego ono sanirano postojeće. Svako ko je ranije prošao mogao je da vidi da se deo tog parapeta nije ni video, bio je prekriven zemljom, bilo je tu panjeva, bilo je tu svega i svačega, a svakako vrlo nebezbedno
za decu ometenu u razvoju, jer je i svaka, da kažem, životinja mogla da preskoči ovaj parapet i da uđe u školsko dvorište. Sada je školsko dvorište kompletno zaštićeno, imamo nekdo oko 250 metara ograde sa dve kapije, to je ukupno finansirano i koštalo je iz gradskog budžeta 850.000 dinara. Kako je zaključeno ovom prilikom, lokalna samouprava podržat će sva nastojanja ove škole koja su usmerena ka poboljšanju uslova za rad učenika i nastavnog osoblja. Na štandu u centru grada aktivisti Srpske napredne stranke promovisali su najnoviji broj SNS informatora i razgovarali sa građanima. Jovana Stanković u ime Unije mladih gradskog odbora SNS-a istakla je da su u ovom broju građani mogu informisati o izborima na Kosovu i Metohiji, na kojima je Srpska lista osvojila 98,7% glasova. Mesto u ovom broju rezervisano je i za međunarodnu aktivnost naše zemlje, a posebno za susret predsjednika Aleksandra Vučića sa premijerima Albanije i Severne Makedonije, na kom je doneta deklaracija o slobodnom protoku robe i ljudi. U ovom broju centralno mesto dato je obeležavanju 11 godina uspešnog postojanja SNS-a, ali su obuhvaćene i aktivnosti gradskog odbora ove stranke u Leskovcu. Jedan od najznačajnijih događaja proteklog meseca svakako je i obeležavanje 11 godina Srpske napredne stranke. U Novosadskoj hali Spens, na kojima predsjednik istakao da će se još više zalagati za ostvarenje srpskog sna među mladima. Za ovaj broj iz ovog ugla govorio je narodni poslanik Marko Atlagić, a objavljen je intervju sa diplomiranom pravnicom Bojanom Radakovićem, koja je na čelu nedavno osnovne fondacije za srpski narod i državu. Mnogobrojne aktivnosti gradskog odbora SNS-a u Leskovcu su i ovog puta zauzele značajno mesto u rubrici SNS Panorama. Član predstavništva SNS-a Zoran Đorđević je razgovarao sa aktivistima, sprovedena je akcija sa građanima u mesnoj zajednici Hisar, Moša Pijade, Milentije Popović, Dubočica, Ančiki, Prva Južnomoravska brigada, Crni Marko, Bobište, Pečenjevce i Vinarce. Članovi mesnog odbora Rade Žunić, Prva Južnomoravska brigada, Dubočica 1, 2 i 3, Suva reka, Bobište, Milentije Popović i Centar 2 posetili su socijalno ugrožene stanovnike i uručili im pakete sa hranom, sredstva za higijenu, odećom. Aktivisti 7 mesnih odbora ofarbali su odgradu na nadvožnjaku, a članice foruma žena posetili su prihvatilište za ženu i decu žrtve nasilja u porodici, donirale pakete sa namirnicama. Na stranicama SNS informatora, kako je rekla Jovana Stanković, građani mogu saznati sve o inicijativama vlade i resornih ministarstava koje su usmerene ka evrointegracijama Srbije. U protekla 24 sata na području policijske uprave u Leskovcu prijavljena je saobraćajna nezgoda u kojoj su 3 osobe zadobile lake telesne povrede. Saobraćajna nezgoda dogodila se u Bojniku i u njoj su učestvovali putničko vozilo i zaprega. Pričinjena materijalna šteta se procenjuje na oko 50.000 dinara. U ovom periodu nije bilo prijavljenih požara. Na jugozapadu i zapadu zemlje tokom večeri treba računati na povremenu kišu. U Koševskom području od sredine dana postepeno pojačanje jugoistočnog vetra. Padavine će se u sredu u prepodnevnim satima sa juga i jugozapada zemlje proširiti na ostale krajeve. Ponegde će biti uslova i za pojavu pljuskova sa grmljavinom i to naročito u centralnom pojasu zemlje. Koševa će do podneva izgubiti na snazi. U četvrtak suvo uz ponovno jačanje koševa u koševskom području, koje će se nastaviti i u petak i dane vikenda. Usled koševe očekuju se i nešto niže temperature. Na istoku zemlje tmurno i osjetno hladnije nego u ostatku zemlje sve do kraja sedmice uz povremenu kišu i to naročito u petak, a na Crnom vrhu moguć je i sneg.